Kako je broj ekipa koje su prijavile učešće na kupu smanjen, tako je uprava Waterpola kluba Valis odlučila da turnir traje dva dana. Učešće su potvrdile četiri ekipe i to Waterpolo klub Nais, nice, Waterpolo klub Šabac, Waterpolo klub Valjevo i Waterpolo klub Valis. Što se tiče turnira, on će biti održan u, e, od petka. Otvaranje je e, u, čas, u 19 časova e, i e, prva utakmica će biti odigrana od 8 sati, trajeće od prilike do 11 sati. E, naredni termini su e, igraći se znači, dva puta e, dnevno, e, ujutru od 8 časova e, i večerni termini od 7 časova. Naravno pozivamo sve koji su ljubitelje vaterpolaka kao i zainteresovane da dođu, ulaz je besplatan i da podržimo naše mlade vaterpoliste. Proglašenje pobednika Kupa planirano je za subotu po završetku poslednje utakmice oko 22 časa. Plan Vaterpola kluba Valis je da na kupu odmori snage kako bi u narednom periodu na predstojećim takmičenjima ostvario najbolje moguće rezultate. Ovaj turnir nam je da vidimo gdje smo na odnosu ostalih ekipa i da sljedeće sezone radimo na tome da, da ih prestignemo i da budemo bolji od svih. Ovo je prva godina održavanja turnira za koji organizatori očekuju da postane tradicionalan i da svake godine okupi najbolje ekipe.